11. put u omladinskom naselju Letenka na Fruškoj gori održava se program I Came to Play, koji organizuje Udruženje građana za promociju sporta Play. U ovom košarkaškom edukativnom kampu za mlade učestvuju deca I mladi od 12 do 18 godina iz celog regiona, a došlo ih je 125. Šta mi ovdje radimo? Već 11 godina pokušavamo da izradimo jedan nov sistem vrednosti I užasno smo ponosni na sve naše polaznike. Ponosni smo I na ove što su sad u WNBA-u, ponosni smo na klince koji su na Duke-u, ali isto tako smo I ponosni na dečake I devojčice koji su postali doktori nauka, lekari, advokati I profesionalno napredovali u regionu. To će sve biti sutra agenti mira I tolerancije, nešto što je u ovom regionu potrebno. Učesnike kampa posjetili su predsjednik vlade Vojvodine Igor Mirović I ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji Kyle Scott. Kamp ja mislim da je sjajna inicijativa od Mihajla I njegove ekipe, jer u stvari kroz sport mi možemo da unišimo narodi iz ovog regiona, ali u istom vremenu učimo da ovi deci vrednosti koje su važne ne samo za sport I za košarku, nego u stvari za njihov život. Posljednji put da se okupljamo na staroj Letenci, u narednih nekoliko mjeseci počet će radove na izgradnji velelepnog kompleksa koji će imati novu dvoranu, nove otvorene terene, nova mesta za smeštaj dece. Ovaj objekat polako odlazi u istoriju, ali u budućnost odlaze ova deca I organizatori ovog sjajnog kampa jer će I narednih godina nakon završetka izgradnje ovog objekta imati priliku da sa novim učesnicima, novim mladim generacijama promovišu ove sjajne ideje. Kamp podržava vlada Vojvodine, grad Novi Sad, američka ambasada, Ministarstvo sporta I omladine I druge institucije I prijatelji kampa. Cilj je uz sport I da mladi nauče fair play, poštovanje, da se nauče optimizmu I toleranciji. Na terenu su to pokazali članovi američke ambasade koji su igrali protiv učesnika kampa.